Zahvala pripada Allahu, gospodaru svih svjetova, koji nas je počastio neizmjernim blagodatima. Salavat i selam, mir i spas našem poslaniku, miljeniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, koji nas je naučio da onaj ko krene putem sticanja znanja, krenuo je putem prema džennetu. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Uzvišenog gospodara molimo na samom početku da budemo od onih koji su svjesni Božjih blagodati, dok se te blagodati kod nas nalazi, a da ne budemo od ljudi koji postanu svjesni blagodati tek kada tu blagodat izgubimo. Gospodara molimo da nas počasti sa spoznajom, ali ne spoznajom koju ćemo samo da ga priznajemo, već spoznajom koja će nam donijeti stil za Allaha dželešanu. Draga braćo i poštovane džematlije, draga omladine, dragi prijatelji, prije svega, prije nego što, kada kažem, nastavimo nešto što smo počeli sinoć, ne samo na način da ćemo govoriti o istoj temi, nego svaka priča o Kur'anu uvijek je poželjna, zato što Kur'an je more koje neiscrpno. Hoću da, evo, iznenadila ova informacija od Munir Efendije, nisam znao, dakle, tek sam saznao i ovo nešto što hoću da čestitam Miljavi i vama, jer ono što traje, što se konstantno čini, to je jedna poruka sinoć je bila, zapravo to je ono što je dio nas i sa čime mi idemo Allah. I zaista mi je drago da ćete imati ovu priliku da se sebično sa Kur'anom družite, da Kur'ana sastajete i onaj kome Kur'an bude bio drug, odnosno bude bio vodič na dunjalku, Allah šanovu će učiniti da mu bude zagovornik na sudnjem danu. I onaj ko bude, gledajte braćo, ono što sam kazao sinoć, za onih koji nisu bili, Allah dželešanu će ljude proživjeti i ljude će nagraditi ili kazniti shodno sa djelima kako bi se ponašali kad bi do sudnjeg dana proživjeli. To nadam se zapamtili naučili. Ako bi imao priliku da znaš da će živjeti još 1000 godina, slikovito kaže, a ti 1000 godina ne bi bio nepokoran Allah, jer bi te bilo stid Allah i blagodati i dobrotije prema tebi. To bi ako da bio znak da ideš u džennet koji je vječan, jer kad bi do sudnjeg dana živio, ti bi se tako ponašao. Ko što nevjernik, da nas Allah dragi sačuva toga, kad bi do sudnjeg dana živio, bi bio nevjernik. Bez obzira koliko mu Allah dobra čini. Kada ti postane cilj u životu, da Kur'an i Kerim, recimo, ne znaš da čitaš Kur'an, postane ti cilj da ga naučiš čitati. Cilj ti je to, bitno ti je to, da ti je, ali ne znaš. Pa se boriš, pokušaš jednog Ramazana, pa pokušaš nakon Ramazana, pa naučiš 2-3 harfa, pa odustaneš, pa se vratiš. Znate o čemu pričam, ima raznoraznih situacija. Ali vidiš da ti je to u tvojim mislima bitno, da ti je da naučiš Kur'an, da ti je da znaš da čitaš, da ti je da vidiš šta ti gospodar tvoj naučio. Pa nekada da uspiješ možda. A onda s druge strane, neko recimo zna da čita Kur'an i Kerim, ali da mu možda da nauči napamet nešto više. Pa zna Fatihu, zna nešto iz zadnjeg džuza tamo, ali tamo je da zna više, pa se bori za sebe, pa pokuša da nauči, pa nekad ne može, pa zaboravi, pa teško mu ide i tako dalje. Govorim, braćo, dakle, kad imate proces i želju druženja sa Kur'anom, ako je nije, braćo, iskreno, ako je namjera iskrena, da naučiš da čitaš Kur'an, i ako ti je namjera da u životu živiš život, a da primjenjuješ Kur'an, i ako ti je namjera da naučiš što je moguće više od Kur'ana, namjera ti je to. Dakle, postavite sebi to kao cilj. Allah, dragi, nemoj me uzeti sebi dok ne naučim da čitam Kur'an, dok ga ne primjeniš što više u životu i dok ne budem od onih koji ga znaju što je više napamet. Dakle, braćo, hifz jeste dodatno nešto, jeste blagodat, ali tvoja treba da bude želja da znaš što više od Kur'ana. Dakle, da žudiš za tim. Možda nećeš postići, ali da žudiš za tim. Zašto, brati i sestro? Zato što ako namjera bude iskrena bila, da naučiš Kur'an, čitati, napamet ga znati i primjenjivati u životu. Gospodar svih svjetova će te ako bude, čak ako se ne desi da se to postigne u životu. Preseli insan nije to uspio, nije ga naučio čitati, nije ga naučio napamet, nije ga primijenio skroz delo, ali je žudio za tim, bitno mu je to bilo u životu. Molio Allaha da bude takav. Preseliš ovdje sa dunjalka, gospodar svih svjetova će te proživjeti, ako bude kao hafiz ili hafizu Kur'ane, da si poživio do sudnjeg dana, ti bi to ako bude ostvario. I zato, draga braćo i poštovane sestre, vrlo je važno šta su naše konstante. Ono što smo kazali, ono što stalno činiš, to si ti. Ono što ponekad učiniš, to si mogu biti ti. I zato mi je izuzetno drago da će tako imati ovo druženje radi Kur'ana, to su, braćo, stvari, to su one takozvane teške, dosadne stvari koje mijenjaju zapravo naše stanje. Kad kažem dosadne, mislim na to, najteže je ono što čovjek uradi, da kažem, u tajnosti, ono što treba da se natjera na to. Onaj savjet koji dade svome djetetu.
onaj namaz koji mora da otklanja, iako možda teško ujutro da ustane. Ona riječ koju proguta u sebi, ali Radov je kazao, te teške, dosadne stvari su zapravo one stvari koje mijenjaju našu realnost. A mnogo drugih stvarima koje su onako publiciteta, radi slike, radi lajka, radi šerova, šerovane, radi, a u stvari to možda ne mijenja ništa, nego nas još više u propast vodi. Tako da, braćo, da znate, te teške stvari, te stvari koje možda ne vidi puno ljudi, te stvari koje se jedva natjeram, to su stvari koje zapravo suštinski, istinski mijenjaju stanje u našim srcima, mijenjaju naše imansko stanje, i tada Allah Đelešanu daje svoju pomoć. Zbog toga ja čestitam Efendiji na ovom projektu i pozivam sve da zovete se koliko možete. U najmanju ruku da insan dođe tu. Jer vi znate, tamo u Kur'anu se spominjaju za nas je petak, pa sura Kehf, suru Kehf, vjerojatno znate, ako ne znate, suru Kehf je lijepo proučiti petkom, sunnet Muhammed a.s. I ta sura sada govori o raznoraznim iskušenjima, kojima će Deđal iskušavati ljude kada dođe. A mi živo vraću to vrijeme. Spominju se 4 iskušenja. Iskušenje u znanju, iskušenje u vjerovanju, iskušenje u imetku, iskušenje u vlasti. I ovo su 4 iskušenja s kojih su izvedena sva ostale iskušenja i problemi zbog kojih ljudi zapravo ne veraju na dunjalu. Ali hoću braću da vam kažem, ta sura u sebi nosi neke poruke koje su izuzetno bitne i primjenjive u stvarima u našem svakodnevnom danas životu. I Allah Đelešanu između ostalog, dakle, govoreći o tim konstantama, ako insan petkom čita tu suru, spominje se tamo pas jedan, koji je bio s onim mladićima koji su ušli u pećinu. Gledajte, braću, taj hajvan, taj pas, po šarijatu inače, po tim pravilima naše vjere je nečista životinja u smislu, ona posuda iz koje on jede i pije treba 7 puta da se opere jer ima neku nečistoću, tu je nauka dokazala, pseća dlaka, bakterije i tako, njegova, da kažem, je ta slina, odnosno njegov taj sekret koji izlučuje je prlja pa se mora insan oprati, može da izgubi abdest, ne može klanjati, sad ne ulazi u to. Ali Allah spominje psa u kontekstu priče o mladićima koji su u pećini bili. Nikakvu onu ulogu, braću, nije. Nikakvu onu ulogu. Samo ga spominje وَكَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيلِ. Bili su mladići čestiti koji su se Allaha bojali u pećini, a ispred pećine je bio pas koji je ležao pruženih ruku, šapa. Ništa se više ne spominje. Ali kaže se, Gospodar svih svjetova, kad bila su trojice ili četvorca, pas je bio peti. Ili su bila petorca ili šestorca, pas je bio sedmi. I tako, Allah zna njegov braću broj, ali prosto Gospodar će da nas nauči, nije bitno koliko vas ima ako ste na istinu. Tako da to su jedna poruka. Ali ovo da vam kažem, zašto Allah spominje braću toga psa tu kad nikakvu ulogu nema? Da bi tebe i mene naučio. Da bi tebe i mene naučio. Kada se nađeš u čestitom društvu, i ti dobivaš vrijednost od Allaha, iako možda nisi poput njih. Pas taj braću u šarijatu nečista životinja, ali bio je u društvu čestitih mladića koji su se Allaha najviše bojali. Pa me Allah dao spomen u Kur'anu do sudnjega dana. I zbog toga jedna dova velikana je bila, Gospodar, ja nisam od čestitih ljudi, grešnik sam, ali volim dobre ljude, volim čestite insane. Pa Gospodar, ja te molim da moja ljubav prema dobrim ljudima bude ono zbog čega ćeš mi ti grijehe moje oprostiti. Ovo govorim u smislu čak ako možda insan ne zna i da čita, ne zna da uči, ne zna neku ideju da kaže dođi tu u to mjesto gdje ima bereketa. Jer braćo oko Kur'ane, bereket je Allahu blagoslov. I zbog toga nema nesretnoga, ne može biti insan nesretan ako je sa ljudima koji uče Kur'an, koji se druže s Kur'anom i koji se nastoje približiti Božjoj riječi u djelu ako ovo da primijeniti. Zato još jednom kažem, čestitam na tom projektu, ako ovo da molim Allah da vam da ustrajnost, ako ovo da budete od onih kojima će Kur'an biti dokaz za vas, dokaz za nas i ne daj Bože dokaz protiv nas. Draga braćo i poštovane sestre, ja sam sinoć kazao, kratko ću ponoviti za onih koji možda nisu bili, ušli smo neka tumačenja, odnosno neka značenja sure koji svi mi znamo. Pa smo kazali da se na početku Kur'ana nalazi Bismillahirrahmanirrahim, da bi nas Allah Đelešanu, Gospodar svih svjetova, podsjetio na svoju milost i da bez obzira koliko imamo grijeha prema njemu, koliko smo puta se ogriješili prema Allah, koliko svojih sramota imamo, koliko nedostataka, on nam poručuje, robe moj, koliko god da si bio loš prema meni, koliko god da si bio nemaran prema mojim propisima, priđi, čitaj moju knjigu, ja sam milostiv, sam milostan, ja ću ti preći preko toga. I zbog toga se spominje u predajama kada dođe čovjek na sudnji dan. Kada dođe čovjek na sudnji dan, koji je sebe odgojio da prije svakog postupka kaže Bismillah, Bismillah, i učite sebe i svoju djecu, konkretno djelo, učite sebe i svoju djecu, pogotovo od malih nogu, oblačiš mu jaknu, oblačiš mu cipel, oblačiš mu, pripremaš ga za školu, pripremaš ga za kindergarten, šta god, ajde kaži si na Bismillah, obuci Bismillah, to spomeni Bože ime.
Jer berekete kad se Allah dragi spomeni. Šta god sitnica, i mi sebe da odgajamo, dakle prije jela, nakon jela, da spomenemo Božje ime. Jer smisao jeste da budemo svjesni da od Allaha dolaze te blagodati. I ko bude sebe braću odgajao na Bismillahirrahmanirrahim. I zato imate pravilo. Vrlo lako ćeš kada je znati koje je djelo ispravno, a koje djelo nije ispravno. Ono djelo prije kojeg ne možeš Bismillah da prouči, znaj da Allah nije sa tim zadovoljan. Samo se postaviš pita, mogu li ja prije kladionice reći Bismillah ovdje u kladionicu? Ne možeš naravno. Mogu li ja u diskoteku reći Bismillah to može? Ne može to tako naravno. Zato ima stvari koje Bismillah to može da uradiš. I zbog toga ono djelo prije kojeg možeš Bismillah da proučiš, to je ako da hajde dobro djelo. I ko bude sebe navikao da uči Bismillahirrahmanirrahim na dunjalu, radi sa imenom Allaha milostivog samilostivog, doći će na sudnji dan i pružit će mu se knjiga njegovih djela. I u toj knjizi on će vidjeti samo dobra djela, neće vidjeti nikakve grijehe. I onda će upitati gospodaru moj, uzet će knjigu sa Bismillahom, pitat će gospodaru moj, pa ja znam da sam i grijehe neke činio. Ono što smo rekli, vjernik je taj koji priznaje svoje slabosti. Kaže Allah, ja znam da sam imao neki aferima, nisam ja bezgrešan. Onaj koji vama priča, kad bi znali za sramote svakog iz braću i sana, niko se niski ne bi selamio. Ljudi, svi su oni braću puni grijeha. Zato kaže jedan velikan, kad bi grijesi se čuli, niko ne mogao da sjedi od neugodnog mirisa. Ali Allah braću pokriva. Allah sakriva slabosti svakog insana. I pitat će čovjek, gospodar, pa ja sam činio grijeha, a nimam jednoga grijeha. I onda će mu gospodar svih svjetova kazati, robe moj, ti si mene na dunjalu prije svakog posla dozivao i spominjao u Bismilu, u ime Allaha milostivog samilostivog. Pa sada kada si pred mene došao, ja sam prema tebi postupio kakva su ta moja imena. Ar-Rahman, Ar-Rahim, milostivi, samilosni i sve sta ti loša djela pretvorio dobra djela. I zato, braću, bitno je sebe navikavati na tu svijest o Allahu dželešanu. Pa smo to spomenuli kao početak Bismillah. Onda smo kazali, alhamdulillah, rabbil alamin, zahvala pripada Allahu gospodaru svjetova. Ne možemo razumjeti ostatak Kur'ana dok ne budemo vidjeli koliko imamo u odnosu na ono što nam nedostaje. Glavni problem, to je u Bosni, to u Njemačkoj, gdje god da se nalaziš. Problem je što se ljudi ljuti. Znate koliko imate slučajeva gdje neko dođe, ma lako je tebe Ferdija priča, ti imaš posao, imaš auto, tako, znate. A vi znate kako je to, braćo, naopaka logika. A on ne zna, dakle, ono što Allah možda pokaže ljudima od blagodati koji imaš je možda hajde lijepo izgleda. A on ne zna šta je Allah sakrio od tebe. On ne zna. I vjerujte, braćo, ono kad mi počnemo, lako je kaže njemu, on ima posao, on ima firmu, on ima tamo, ima djecu, ima auta i tako dalje. A vjerujte, braćo, kad bi se možda taj insan koji kaže lako je njemu, zamijenio s onim koga proziva, ne bi možda dan jedan mogao da podnese iskušenja koja taj insan prolazi. Ali on ne vidi to. On ne zna šta možda taj insan devera u drugim nekim segmentima. Jer za njega je samo materijal, samo mjerilo da samo imaš li posao, imaš li auto, imaš li stan, imaš li pare. Samo je to mjerilo. A ne zna sad šta taj insan devera u stvarima koje su možda skriveni, koje ljudi ne vidi. Jer razumijete šta vam govorim? I zato je problem kod ljudi kad uvijek ide ono, lako je njemu ima, to je samo gleda vanjske stvari. Ti ljudi to vraću govore jer ne vidi koliko je njima Allah dao. On ne vidi koliko me Allah dragi dao. Pa smo spomenuli, dakle, zahvalno srce je preduslov da bi Isa ništa dalje razumio. Kad Ibrahim ibn Adham naišao putem pored jednog čovjeka koji je sjedio na ulicama Basre i čovjek je bio bez ruku, bez nogu, slijep, gubav i sjedi onako na ulicama i prolaze ljudi pored njega i onako dadu mu nešto od hrane, iskušao ga Allah, ni ruku, ni nogu nema, ne vidi, bolestan, kožna bolest i tako. I čuje ga Ibrahim ibn Adham kako govori hvala Allahu na mnogobrojnim blagodatima i na Allahovom obilnom davanju. Sad Ibrahim prolazi pored njega i kaže Allah, mogu te upitati nešto, mislim, šta ti je s rukama, s nogama, kaže nema, tako sam se rodio. Šta ti je s očima, kaže slijepio sam kroz vrijeme. Šta ti je s tijelom, kaže kubu sam dobio i imam ovo. Pa kako, kaže, gdje živiš, kaže ovdje živim na kubu. Pa ko te hrani, Allah mi na fakt šalje preko ljudi. Sad ovaj pita, pa dobro, mislim, malo, nemaš ruku, nemaš nogu, živiš na ulici, tu ljudi te hrane. Gdje su tu te brojne blagodati? Jer on je rekao, hvala Allah na brojnim blagodatima na Allahom dava. Mislim, gdje su tu te brojne blagodati i pobjedno? Gdje mi pojasni, kaže. Kada gledajte, pasite, vraću, šta je spoznanja? I spoznanje ono što razlikuje vjernik od nevjernika. Kaže on, zar kaže, nije dovoljno to što mi je Allah dao jezik koji može da ga spomeni i srce koje Allah zahvala. Draga braći i poštovani sestri, uvijek je problem što mi gledamo šta nemamo, a ne vidimo šta imamo. I to je temelj on je priča ovako koji njemu priča. I zato je prvi ajet, alhamdulillah, rabbil alamin. Jer nisi ni svjestan koliko i sam imaš. I spominjali smo o tome da smo kazali Ar-Rahman, Ar-Rahim, milost je ono što mora da oživljava mi u svojim kućama. Milost je Allahu, odnos prema nama i to mora da bude naš odnos među sobom.
Pogotovo muslimani među muslimanima, braća među braćom, džematlije među džematlije. Erujte, braću, imajte uvijek na umu ono što sam kazao. Kad god imaš konflikt, neki sukob, sjeti se Allah, dragi, ja ću njemu ili njoj oprostiti, moleći Gospodar tebe da ti oprostiš me. Kad god te tvoja snaga natjera na to da ti nekome zulu naneseš, sjeti se Gospodara koji je za tebe, koji može tebe da savlada. Malik i Omidin, Gospodar svih svjetova je onaj koji je vladar sudnjega dana. Pa smo kazali da prema sudnjem danu imamo odnos, mi ćemo stati pred Gospodara, Allahom želešanu. Ali naš put prema stajanju pred Allahom jeste da ćemo priznati svoje grijehe. Da ćemo priznavati svoje grijehe. Jer će vjernik na sudnjem danu to priznati, pa ćemo Allah da prizna na budućem svijetu. Na dunjaluku priznaje, pa će Allah da prizna na sudnjem danu. Nevjernik ovdje ne priznaje, pa će pokušati da vara na budućem svijetu. I onda smo došli do Iyake na'budu wa Iyake nesta'in, samo tebi ibadet činimo i samo tebe pomoć tražimo. Draga braćo i poštovane sestre, ovo je temelj suština našeg odnosa prema Allahu dželešanu. Samo tebi ibadet činimo i samo tebe pomoć tražimo. Koliko nam se puta desi da mi zapravo svjesno ili nesvjesno nekom drugom mimo Allaha dželešanu uputimo neko dobro djelo. Da nekom drugom robimo. Pa daj da me ljudi vide, pa daj da se o meni priča, pa daj možda da se prednji, da mu se dodvorim radi nekog interesa i cilja i tako. To je, braćo, odmah znak slabosti našeg imana, ubjeđenja, zato što smo zaboravili da je Allah taj koji zapravo upravlja našim životima. Znate koliko nam se puta desilo da mi stojimo u namazu, klanjamo namaz i žurimo da obavimo namaz, što očekam posao, očekam neko obaveze tamo. Znate, braćo, u tom naravno to nije, ne kažem sada da radimo zabranjenu stvar, ali gledajte koliko je taj naš odnos nekada manjka. Mi žurimo da obavimo namaz, na brzinu, da završimo to zbog neke obaveze. A zaboravljamo u tom trenutku da je ta obaveza koja nas čeka je u rukama Gospodara pred kojim u namazu stojimo. Dakle, ti ono požuriš, gdje završi, gdje smlati, gdje to skrati, tako, ne razmišljaš o tome, ko što kaže jedan, da Allah se smiluje, kaže, jesam ga, kaže, obavio smlati, ne bi ga sam od sebe primio. Ono, tako sam ga, kaže, sklonio, da ga ne bi od sebe primio, kako je nakaradno, znaš. Ali Iyake na'budu, samo Allahu, to braći treba izrađivati, to je proces jedan, samo Allahu da je sam ovdje. Wa Iyake nesta'in, i samo od tebe pomoć tražimo. Interesantno je da ovdje spomenuto i samo od tebe pomoć tražimo. Zbog čega? Zato što ne možeš ti Allaha obožavati i ibadet učiniti dok ti Allah ne pomogne. I zato, braćo, znate, imajte na umu. Činiš neki grijeh, hoćeš da ostaviš taj grijeh. Ne možeš grijeh ostaviti dok ti Allah ne pomogne da taj grijeh ostaviš. Nema šanse, nemoguće dok ti Allah ne nadahne srce tvoje i ima tvoj dok se ne probudi. Ne možeš ostaviti taj grijeh. I zato pokazatelj, braćo, iskrenog pokajanja, iskrene teobe jeste da ona, da kažem, slast koju je insan u grijehu osjećao, prijeđe u gorčinu, to je pola pokajanja. Činio insan nekada grijeh neki, odao po kafanama, radio razne harame, tamo sve to slatko, bilo išao po kladioncama, jednostavno radio strašno neka djela koja Allah zabranio, haram. I to mu nekad bilo interesantno, smio se dok je to činio. Onda kada ta slast toga grijeha, kad prijeđe u to da insan mrzi taj grijeh, to je znak da ti Allah već pola pokajanja prihvatio. A ostatak, druga polovina pokajanja jeste kada ti ono što ti je prije bilo mrzko, ma joj, ko će klaniti, ma joj, ko će u džamiju. Kad to postane nešto bez čega ne možeš, to je znak da ti Allah potpunosti te ovu prije. Dakle, znak iskrenog pokajanja, znak iskrene teobe jeste kada slast grijeha kojeg si nekada činio prijeđe u gorčinu. Ne može, kako će ostaviti grijeh koji čini dok ga Allah ne omrzi. I zato ako imaš slabost neko, a svi imamo vraće slabosti. Ja imam hiljade svoje, znam koji su. Vi imate svoje slabosti, znate koji su vaše slabosti. Hoćeš da ih se riješiš, Allah, dragi, omrzi mi taj grijeh. Gospodar, ti mi pomozi to da ostavi. I moliš Gospodara svih svjetova. Ja znam jednog insana koji nakon 30 godina alkohol ostavi. I pita ga sada, priča o meni kako, kaže, nema doktor, on govori, ode ti jetru, cirozu imaš. Žene, ja dolazim tamo, pravimo problem, ono nikakav, dolazim utro. Trošim pare, jednostavno ljudima u komšiluku izbjegavaju. Jer Allah je to s razlogom zabranio, ali neću ja da ostavim to. Ja znam, svi mi govore, i doktor, i žena, i komšiluk, da to ne treba da radi. Ali ne mogu da ostavim, ja ću odmah. A znam da treba da ostavim. Kaže, priča nisam, kaže, nisam jednog dana došao Allahom dragom, sklonio se u svoju sobu i ko malo dijete se isklonio. Kaže, Allahu dragi, ja znam da si ti ovo zabranio, ali Allah ja ne mogu, molim te Allahu, ne mi pomozi. Kaže, nakon tog dana, kaže, nikad više ni zeloga, odnosno jedan mutlja u moje usta nije ušao. Jer imam osjećaj da mi Allah nije to tako odadu se na to ne bi nikad ostavio. Zato, braće, ovo je princip, jer Iyake na'budu wa Iyake nesta'in. Samo tebe obožavamo. Ali ne možemo te obožavati Allah ako nas ne pomogneš. I zato molite Allah da vam pomogne da čuvate namaz. Molite Allah da vam pomogne da dijete odgojite. Molite Allah da vam pomogne da imate halalne dijete. Moli Allah da ti pomogne da ostaviš neki grijeh koji činiš. Moli Allah u svemu.
Allah Đelešanu ne traži pobjednika i bezgrešnog insana. Allah traži onoga koji se bori da bude bolji. To je ono što Gospodar traži. I ovaj ajet ijake nabudu, ijake nestaîn je zapravo suština, smisao svega zbog čega smo mi svi stvoreni. Samo tebe obožavamo, samo tebe pomoć tražimo. Ihdine siratal mustaqim, uputi nas pravim putem. Dakle, uputi nas putem. Šta znači pravi put? Gledajte, danas imate automobile koji izmišljaju razno nešto kao da on sam vozi nešto, Tesla, tako? Sad, pošto je sajam, pa smo to svi priči, ne znam, će biti Tesla na ovom sajmu. Ali bilo je par informacija, vidio sam u Americi, pogotovo kao 2-3 puta desio se udes, neko je poginuo, kao pusti on Tesla, da ga Tesla kao vozi i poginuo čovjek, mislim, on bio u autu i da kažem, oslonio se na taj kompjuter, na taj mehanizam i desilo se, i to su greške, na osnovu toga će ono to ispravljati, bit će bolje, popredat će i tako. Inače, kažu nauci, dok se ne desi neka greška i neki kvar, ne može da se ide neki novi napredak. Tako se neko mora da strada da bi zapravo neko dalje mogao da nešto novo nauči i tako. I gledajte, taj automobil, primjer, on kad ide put, ti ako se njemu prepustiš, da ti ne kontrolišeš volan, možda tehnologija zna ili ne zna, ali rizikuješ. Šta znači to? Ti treba da preuzmeš volan u svoje ruke. Ako malo samo ideš putem i ako ne kontrolišeš volan, možeš otići ludesno i ludje. I udaraš tamo u one bankine, udaraš ovdje s puta i tako dalje. Zato s te strane ovdje nas Allah podučava ihdine siratal mustaqim, uputi nas pravim putem u smislu ja idem pravim putem. Zašto to stalno tražim? Pa ne da mi Gospodaru da skrenem ni desno ni lijevo. Allah dragi daj mi snage da idem pravo tim putem. Da mi smo braćo svaki dan na tom putu. Isto kao kad voziš auto. Moraš stalno držati volan u rukama. Jednostavno, to je tako. Mi na putu prema Allahu idemo neki zamišljeni, da kažem, ispričanim automobilom. Moraš da držiš u svojim rukama volan. A šta je to? To je veza sa Allahom. I zato moliš Allah, Gospodar, nemoj da moje srce zaspi, nemoj da bude nemar. Molim te Allah uput me pravim putem. Da ne skrenem ni desno, da ne skrenem ni lijevo. I onda evo da malo skratim, da možemo dalje ići. Siratal lezine en'amte alejhim, ghayril maghdubi alejhim waladdallin. Amin. Uputi nas pravim putem onima kojima si blagodati svoje dao, a ne putem onih koji su zalutali, koji su skrenuli, dakle, putem onih na koji se ti rasrdio. Zbog čega Allah Đelešanu nam opisuje koji je to pravi put? Znate zašto, braćo? Da bi naučio tebe i mene, Gospodar. Allah zna šta je siratul mustaqim. Ihdina sirat. Puti nas pravi putem. Allah zna koji je to pravi put. Ali ga Allah opisuje, to je put onih kojima si blagodati svoje dao. Prvo blagodati vjere i spoznaje. A to nije put onih na koji se rasrdio, niti je put onih koji su zalutali. Poslanik alejhi selatu vesselam kaže, to su Jevreji i kršćani. Zbog čega nam braćo Allah opisuje tako? Da bi naučio tebe i mene da ne možeš biti ustrajan na pravom putu bez dobrog, čestitog prijatelja, bez džemata. Ne možeš biti bez onih koji dijele te vrijednosti. Ne može Islam, braćo, sam uspjeti. Ja sam nedavno pričao s jednim čovjekom koji pita me nešto i razgovara i vidim ima čudne neke stavove, malo neobične inače, nisu da kažemo i naši tradicionalni ehlusunnetski stavovi, neobični neki stavovi. Spomenut ću vam primjer. Ja ga pitam, evo između ostalo, on smatra, govori o meni, ubjeđuje me da je Iblis bio melek, na primjer. Primjer jedan sam. I ubjeđuje čovjek da je šeitan Iblis bio melek. A Kur'an jasno govori kane minel džinni fefeseqa an amri rabbih. To se svi slažu da nije bio melek, nego je bio džin. Ali bio sa melekima, pa kad je Allah prozvao meleke da učine seždu, kao što na primjer kad se kaže dame i gospode ustanite, to podrazumijeva da ustavi djeca. Dakle, ono što je nadređeno nečemu, podrazumijeva ono što je podređeno. Pa kad je Allah rekao, kad naredi smo melekima da učine seždu, poziv melekima je podrazumijeva poziv džinima koji su ispod meleka kao stvorenja, razumijete? A on je sad uzeo to, ja pitam, od koga ti ne bi reći učiš? Kaže, ne idem ani na kakva predavanja, nisam ni u kakvom džematu, ja kada je sa interneta, tako, prati pa šta mi se svidi. Ne može braću tako. Vjera je ozbiljna stvar, ljudi moji. Sve ozbiljne su stvari u pitanju. Ja to navedem nekada kao primjer. Naš čestiti atletičar Mumin, da ga Allah dragi pomogne, znate, zamela tu čulost. Si drag me zato što prije svega insan je, vidim, ne stidi se ni svešteni Kur'an. I ponos ipak bio svoje prvu medalju na svjetskog prvenstva. Znam neke njegove prijatelje, dobro, družim se sa njima, pa o njim nešto pričaju, neke detalje, zanimalo me to. Jer put uspjeha je uvijek interesantan put. Kaže, on se lomio treninzima prije par godina, lomio se da kažem, bukvalno lomio se treninzima prije par godina, neplanski, jednostavno išao trenirao, ali bez nekog sistema, dok nije upozor ga Italijana kod kojeg je očeo tamo, pa ga on malo uputio u smislu da ga trenira i tako, i kaže, on priča, prije sam više trenirao, ali sam imao slabije rezultate.
Pa me taj čovjek malo sistematično me uputio šta treba, šta ne treba, šta je bitno, šta nije, pa sam tada osvojio i onu pobjedu u Monaku i u 3. mjesto na svjetskom prvenstvu i tako. Dakle, hoću da vam kažem, braću, prije sam se, kaže, više lomio, više sam se energiju ulagao, a nisam imao rezultate. Dok, kaže, Allah nije poslao toga čovjeka koji zna tu nauku, pa ga je uputio kako da trenira. Isto je, braću, jer znam si, za dunjaličnu stvar ti moraš imati nekoga ko zna da je posao, da te usmjeri u to. Ne možeš po pitanju vjeri da se ti sada izdvajaš svoju pamet tamo, da ti možeš imati svoj doživljaj vjeri, ti možeš imati svoju vezu Allah, to je jedna stvar. Ali potpora je druga stvar, braću, znanje, nauka i ustrajnost na pravom putu. Bez žemata, bez zajednice, bez autoriteta, bez imama, insan ne može tek tako sam, pogotovo ko nije stručan u tim stvarima, vrlo lako, braću, može dodati sa tog pravog puta. Neko mu citira, navede, ovako imaš ajat, imaš hadis, on ne razumije tumačenje toga i vrlo lako može dodati u pogrešnom pravcu. U pravcu koji zna čemu da sam skrenuo desno i skrenuo lijevo i da nije na tome si rad sa tim. I zato, braću, Allah nas ovdje uči zapravo da ustrajnost na pravom putu znači da bi ustrajao na pravom putu mora biti sa dobrim čestitnim prijateljima. Pa zašto je Muhammed a.s. braću, Ebu Bekra imao najviše povjerenja? Dolazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru i kaže on njemu, o Ebu Bekre, Allah nam je dozvolio. I Allah mi je dozvolio šta kaže kiču. I Ebu Bekr, braćo, plače u tom trenutku. Kaže, es sohbetu ja Rasulallah. Allahu poslaniče, družit ću se s tobom na tom putovanju. Gledajte, braćo. Na putovanju za koje Ebu Bekr vrlo lako dakle zna, mogu nas ubiti, mogu nas patiti, mogu nas kazniti, mogu nas mrcvariti, mogu nas vratiti, mogu sa nama da rade šta hoće. Ali on ne misli uopšte šta može da se desi zato što je njegova ljubav prema Rasulullahu okupirala njegovo srce. Kaže Allah poslaniče, ja sam uz tebe na tom putu. To je vrijednost pravog prijatelja. Zato imate tamo izreku kad kažeš Ahbabu, hajmo, idem. Ako te pita gdje, kaže nije pravi prijatelj. U smislu, a kako je to Ahbabu, pitaš mi gdje idemo. Dakle, ako smo Ahbabu, idemo zajedno. Zato je bitno s kim kome daješ da uđe u tvoje srce. S druge strane, drugi braćo primjer. U šta te loš prijatelj može odvesti? Navodim ovo kao jedno od poruka sure Fatiha. Putem onim kojima si dao blagodati svoje. Gledajte, braćo. Jedan je bio čovjek u Mekki koji se zvao Ukbe ibn Mu'ayt. Taj čovjek je razmišljao da primi islam, ali družio se s Ebu Džehlom. Ebu Džehl bio gradonačelnik Mekke, glavni bio u Mekki, svi su oko njega letili jer je bio tu jednostavno institucija, što bi kazala za sebe, i najvažniji čovjek u toj nevjerničkoj Mekki. Vođa džahila. Kaže Ukbe taj, išao kod Muhammeda a.s. kaže razmišljao sam da primim islam, privlači me ta ideja, jednostavno Kur'an, srce moje nekako, vidim da je to nekako, učim to na istinu. I nakon toga, kada je on došao Ebu Džehlu i kaže, vratio se Ebu Džehlu sa puta, neko kaže šta ima Ukbe, kaže on vidi ja sam razmišljao da primim islam, pa tako, kaže ima Ebu Džehlu, slušaj, ti kaže primiš islam, ako radiš to, zaboravi na moje prijateljstvo, zaboravi na poziciju, zaboravi na pare, zaboravi na beneficije, zaboravi to sve. Ako hoćeš da budeš dobar sa mnom, ne da nećeš primiti islam, nego ti iđi i pljuni Muhammeda posled lica. Vidite, braći, ovo su on izazovi, znaš. Kad te prijatelj ili neprijatelj sad, zavisi kako ga doživljavaš, kaže, hajde ovo, hajde ono. A vjerujte, bio sam u situacijama da dan, sat, dva provede sa ljudima kojima su nemarna srca. Znaš kako lako na te utječe da zaboraviš na Allah. Ljudima koji nemaju principe, ljudima koji jednostavno ne žive, koji sjediš na njih sada i vidiš njegova priča, njegovo razmišljanje, njegov govor, njegov način izražavanja, njegov pogled, jednostavno, njegov često odnos prema životu je totalno igra i zapravo, vjerujte. Sat vremena sjediš sa njim, 2 dana se ne mogu da dođe. Koliko ti islam poremeti u smislu, on bezbrižan, ne mari ništa, čovječe, dan prolazi, kakav namaz, on priča o tome kako je radi harami, kako tamo provodi se, ništa u svijetu nije. Razumijete o čemu pričam? I ovaj Ukbe sad dao izazov. Šta da uradi? Kaže ipak, Ebu Džehl je glavni u Mekki, izgubit ću položaj pozicije, ode ja, kaže tamo. I ode i uradi ovo što me rekao Ebu Džehl. I ne prihvati islam. I pljune Božijeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I vrlo brzo nakon toga preselio u bici. U bici Novu je poginuo. Kaže, toliko je zaudaralo njegovo tijelo nakon što je poginuo, što je ubijen bio u toj bici, da više nisu mogli da mu priđu, da ga zakopaju, samo su malo izdaljenje ovako na njega prašini bacili. Zbog lošeg prijatelja izgubio i dunjalu i ahiret braće. I zato uvijek potenciram ovo jedna od poruka sure Fatiha. Ihdi neser, zašto Allah uputi nas? Ti sam klanjaš u kući namaz. Sam klanjaš jesu. A ovdje opet učiš uputi nas pravi. Zašto nas? Zašto nije uputi me? Da bi te Allah naučio da je bitno da osjetiš se dijelom džemata, dijelom zajednice, da osjetiš brata muslimana kao dio tvoga tijela.
ćemo mi osjetiti bol i patnju muslimana, braćo, u Siriji, u Iraku, u Palestinu, u Mijanmaru, kad ne osjetimo bol i patnju, ne osjetimo da smo mi ovdje jedan džemat. Kad jedni drugima mi ovdje dobro ne želimo. U safu smo možda ovdje, ali nismo u safu kad izađemo izvan džamije. Ne želimo jedni drugima dobro. I zbog toga, draga braćo i sestre, ovo su samo neke od recimo poruka sure Fatiha. I ovdje dolazi, a ne mogu da budemo oni na koji se rasrdio, niti da budemo oni koji su zalutali. To su braćo Jevreji i kršćani. Muhammed alejhi selam nas uči. Odmah nakon toga počne sljedeća sura. Elif lam mim, zalikal kitabu la rajba fih. Jedna od ovih dova pri kraju sure Fatiha jeste Allahu nemoj da budemo od onih koji su zalutali i na koji se ti rasrdio. Zašto su zalutali kršćani? Zašto su Allah rasrdio na Jevreji? Zato braćo što su mijenjali Božju knjigu. Izmijenili su Inđil, izmijenili su Tevrat. Izmijenili su to kako im Allah objavio. I Allah se rasrdio na jedne, a drugi su zalutali. Kršćani su zalutali, Jevreji se rasrdio. Jer nisu primijenili ono što im Allah dragi dao. I sada ti učeći Fatihu moliš Allaha, svakom Fatihom, Allah nemoj da budemo od onih koji vjeru žive na pogrešan način. Nemoj Allah da ja mijenjam tvoj vjeru. Svakom Fatihom ti Allaha moliš da ne promijeniš Kur'an, da ne živiš Kur'an naopako. Da ne budeš od onih koji svojim djelima udaljavaju ljudi od Islama. I onda Allah na početku sljedeće sure daje odgovor pa kaže Elif lam mim, ovo je knjiga kaže koju nema sumnje. Kao da ti kaže robe moj ne sekiraj se. Ovu knjigu ja čuvam, ovo se izmijeniti ne može. I zato, draga braći i poštovane sestre, Kur'an i Kerim je, kad se svi Kur'ani danas uništili, hipotetički, kad ne vjeriti, uništili Kur'ani, sa hard diskova, sa web stranica, na svim policama, za dan, dva, Kur'an ponovno bio sakupni braći, jer ga je Allah Đelešanu sačuvao u srcima miliona hafiza na svijetu. Allah čuva Kur'an, nemoguće Kur'an uništiti. I zato onaj ko se vježe za nešto, bilo što mimo Kur'ana i Kerima, on braću ima problem sa sobom. Vježe se za ono što je čovjek napisao, vjeruješ onome što ljudi pišu, a nisi se vezu za govor svoga stvoritelja. I zato, braćo, volio bih evo za večeras još da prijeđemo ovo poznato naše reklame, mi ovako kad bi krenuli, mi bi došli do sure nas, ali eto, makar da dođemo u početak, jer većina ljudi zna to. Elif lam mim zalikal kitabu la rajba fih. Samo par nekih stvari, par nekih napomena da spomenim, braćo, gledajte. Ovo je knjiga u kojoj nema nikakve sumnje. Kažu, jedan je naučnik primio islam nakon što je pročitao samo ovaj ajet. Pitao ga što to? Kaže, ja sam u životu pročitao puno seminarskih radova, knjiga, eseja, referata. Nema što nisam čitao u životu. I svaka ta knjiga, svaki taj rad počinje sa riječima ako bude neki grešaka, ako bude neki nedostataka, eto, onda nemojte zamjeriti, ispravit ćemo to u drugom izdanju. Kaže, jedino je Kur'an knjiga koja u startu kaže ovdje nema greške. I zato, braćo, nemojte da budemo od onih koji kalkulišu sa Allahom. Vjerujte, mi ne možemo da osjetimo nekada Allah izinu sa Allahom. Ne možemo da osjetimo ljubav prema Gospodaru, nekada. Zato što puno kalkulišemo kod braću sa Allahom. Ispitujemo to, istražujemo, kalkulišemo. Jedan je tako momak vidio svoga Amidžu, radi zajedno u dućanu. Vidio ga onako na putu, zaradi, ne znam, 60 dirhema taj dan i na putu dok će podijeli to sve. Sirom ovo 5, ovo 10, tako. Sad ovaj ga pita njegov bratić, kaže Amidža, ja vidio tebe, ti zaradiš pazar i dok odeš dok će ti to podijeliš i potrošiš. Kaže, nije mi nikako jasno kako, zašto to mislim. Kaže, ja sam Allaha navikao na jedan adet, pa je Allah Đelešanu mene s druge strane to vratio. Pa kako? Kaže, ja to podijelim na putu dok će kada dođe kući podigne svoj jastuk, ja nađem 60 dirhema onako ko sam ih podijelio. Onaj ko nije probao da radi Allaha radi djela ne razumije to, ali vidite, ima simboliku priča. Kaže, ovaj, stvarno je, idem i ja, kaže. I ovaj sutradan, braćo, je tačno ću ja 60, znate, koliko puta, kaže, mora se proučiti, jel tačno 7 puta, jel tačno... Nekad nije vraćan pojete o broju. Naravno ima po hadisima neke stvari koje su treba da se prouči 3 put neka sura, 7 puta kad se uči navodu ili nešto, ali nije pojete vraća broja. Pojete ubjeđenja, pojete da li vjeruješ Allahu, ne vjeruješ da će to pomoći. I ovaj se zaradio 60 dirhema, ide u kuću podijeli, tako došao u kuću, digne jastuk, nema ništa. Digne on, onaj organ, nema ništa. Digne on krevet, prevrnuo sve, nema ništa. Kaže, Amidža, ja probao što si ti radio, ne pali, kaže to, ne ide, ne pije vode. Kaže, sine moj, kaže, razlika između tebe i mene, kaže. Što sam, kaže, ja to radio sa ubjeđenjem, a ti si to radio kalkulišući i testirajući Allaha Đelešanu. To je problem, braćo. Ne možeš ti Allaha da testiraš. Kao kada je došao Iblis u liku čovjeka, Isa a.s. i kaže, sada slušaj, kaže, ti si Allahu blizak, odan na Allahu. I ti vjeruješ ovo, kaže, vjeruj. Vjeruješ da će se desiti samo ono što Bog odredi, kaže, vjeruj. Hajde, kaže, skoči s ovoga brda,
skočiš s ove planine i ako je Allah odredio da preživiš, preživit ćeš. Ako vjeruješ toliko Allah, da uradi to. Ja ću samo odgovara Isa alaih salam. Kad sluša, kaže, gospodar ima pravo da iskušava svoga roba, ali rob nema pravo da iskušava svoga gospodara. Gospodar ima pravo da ti iskušava, ne ti iskušava gospodara. Ili vjeruješ gospodara ili sumnjaš. To je sad mi mora da srca svoja braća od sumnje čistimo. I zato la rejbe fi, nema sumnje. Čim ti kaže, pa eto, valjda će Allah dati izlaz, nema tuba, nemoj valjda govoriti. Vjeru, Allah će sigurno hajpati. Jer i ovo što prolaziš sigurno je sa nekim razlogom. Samo treba vjerovati gospodaru. Braću, najveća je uvijek tama pred zobom. Kad se najviše poveća iskušenje, kad ti je najveći bela, kad te svi ljudi ostave, kad misliš da nema više izlaza, kad je najveća tama, to je taman onaj trenutak pred zobom. A treba vjerovati Allah da je to tako. Treba imati srce koje je svjesno gospodara. La rejbe fi, hudel lil muttaqin. Ovo je uputa za bogobojazni. Ako želiš da znaš jesi li bogobojazan, jesi li muttaqija, pogledaj koliko ti je Kur'an uputa u tvome životu. Što god više slušaš Kur'an, zanimaš se da ga primjeniš, stalo ti do Kur'ana, dolaziš na druženje gdje se učio Kur'an, to je znak da si bogobojazan. Što god ti je manje uputa Kur'an, a više gledaš rekla kazala, šta ljudi kažu, onako povodiš se za pričama ljudi, to je znak da si dalje od Kur'ana, da si manje bogobojazan. I zbog toga Kur'an je uputa vjernim, a propast je nevjerniku, braću. Ovaj budžet kojeg malo prije spominjem, kada je došao Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, kaže do kada si Božji poslanik. Kaže, evo, ako si Božji poslanik, pogodi u kojoj je ruci kamen. U kojoj ruci me kamen pogodi? On sakrio kamen iza leđa. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, hoćeš li da ti ja kažem u kojoj ruci kamen, će da kamen kaže tebi ko sam ja. A njime Allah dao muđizu da ga je kamenje selamilo na ulicama Mekije još dok nije postao poslanik. Kaže, to je puno teže. Allah dragi daje da kamen u ruci Muđela progovara i kaže, svjedoči da si ti Allahov poslanik. I ovaj vidi istinu svojim vrštom, kaže, bježi od mene sigir bazu jedan. Braćo i sestre, poenta jeste da muttaqi, bogobojazan, Kur'an je huden, uputa. Nevjernik, u licemjeru Kur'an Kerim je samo još više propast povećava. I znate zašto nas, braćo, teško nam padne da učimo Kur'an, ne možemo se natjerati, zato što je Kur'an, braćo, lijek za srce. Kur'an liječi. A ti kad god lijek neki moraš da uzmeš lijek je gorak. Što moraš da namažeš neku ranu, pecnije to, boli malo, jel? Kad ti uzmeš Kur'an da on liječi tvoju dušu, pa te to teško, ti boli te to, ali kada ti si svjestan da je to dugoročno za tvoj dobro, da je to lijek za tvoju dušu, da to nećeš ostati. Isto, lijek ti ne bi nekad probuto, mrziš ga, gorak je, ali mora zato što će te to jedino izliječiti. Tako, braćo, bi se mi trebali naviknuti da nam Kur'an bude takva uputa da bez njega ne može da živi. Samo ga naveo da znate čisto, znak bogobojaznosti, ako hoćeš da znaš koliko si muttaqi. Inače, ova riječ takvalu, ovo muttaqin Kur'an, spominje se na skoro svakoj drugoj stranici Kur'ana. I danas, braću, gledajte, u vremenu kada svako skoro priča o islamu, u vremenu kada ne razumijevamo vjeru na pravi način. A dokaz da ne razumijemo vjeru na pravi način, braću, je naše stanje. Pa najjeftinija krv danas na svijetu je muslimanska krv. Najbezvrednija čast je muslimanska čast. Životi koji su statistika, samo su životi muslimana. Da to je realnost naša. Pa evo pogledajte u naše društvo. U koga ljudi možda najmanje povjerenje imaju? Ne kaže da ste vi, da smo mi krivi, ne znam, Allah najbolje zna, možda jeste. Ali malo prije se nam baba neki govorio, ne znam da li je to dan danas tako, ali kada kaže da kupe auto od muslimana, pa bio on Arab, Turčin ili Bosanac, kaže on sigurno ima neka, da bi to dobro provjerio. Da li mi je sve slabo, da li mi je nešto slabo, da li mi je rekao istinu i tako. Ja sam to navodio kao primjer, pričao sam neki prijatelji, kaže prije je bio običaj, kad sam u Danskom bio, kaže imao smo ljudi običaj da stave, ne znam, neku krompir izvadi iz zemlje, stavi pored puta i toliko je cijena, tu je vaga i ljudi uzmu iz vaga i ostaje pared u put, ima toga možda i po Njemačkoj za voće neko, za povrće i tako. Kaže malo kad počne poneki muslimani, ne mora biti mi izbosni, ali ima toga, vi znate na što mislim. Počne dolaze, kaže jednom trenutku, niti kaže ima para, niti ima, kaže tog krompira tamo. Dođe samo uzme sebi i ide dalje. Nema osjećaj povjerenja i vjera, i on kaže to tako ga vjera uči, a ne uči ga vjera tako. Samo braću govori dakle da dokaz da mi nismo suštinski svoju vjeru razumijeli naše stanje. Jer Allah kaže, لَقَدْ أَنْزَلْنَا إِلَيْكُمْ كِتَابًا فِيهِ ذِكْرُكُمْ. Objavili smo knjigu u kojoj je vaša slava i dostojanstvo. Mi ćemo, braću, biti dostojanstveni u očima svih ljudi kad se budemo vezali za Allahovu knjigu. Ta će biti dostojanstveni. Kad ostavimo Allahovu knjigu, na način da ne želimo da živimo, da nam je to eto ponekad, da to nije princip života, da to nije sistem života, da će biti poniženi, da će ljudi o nama pričati, to je vaša vera, niste takvi i takvi. A nije to naša vera.
Naše stanje je, braćo, odraz našeg odnosa prema Kur'anu. Sva naša snaga je u jakom odnosu prema Kur'anu, sva naša slabost je u slabom odnosu prema Kur'anu. U smislu čitanja, učenja, izučavanja i primjenjivanja djela, što je najvažnije. I znak Nesan, ovo govori sve iz razloga, jer se to spominje, braću, na skoro svakoj drugoj stranci Kur'ana. Takva, muttaqin, tettaqun, yettaqun i tako dalje. Bogobojaznost i svijest o Allahu. A danas imate priča o islamu, bavimo se nekim perifernim temama, nekih stvarima koje se nikad u Kur'anu se ne nalaze, ne spominju se i to je sad priča o islamu. Braćo, suština kuranske poruke jeste budi svjestan Allaha dželešanu. Odmah budeli muttaqin, budi Allaha svjestan. Neka budeš svjestan Allaha na poslu, nećeš uzeti haram i vjetak. Radiš posao kako treba, inače kada vidi ovih muslimana kako su čestiti i obrani, kako su kvalitetni radnici. Kad se lijepo prema komšiji ponaša zato što se Allah svjestan, kada će svaka čast ovako treba da se ponašamo i mi. Da budu primjer naše kuće i porodice. Dakle, cilj, smisao Kur'ana jeste da nas odgoji da budemo svjesni Allaha dželešanu. Budeli muttaqin. Na skoro dakle svakoj drugoj stranci Kur'ana se spominje ova riječ takva, bogobojaznost, svijest o Allahu. Zato jedan je velikan kazao, na putu prema Allahu ima samo jedna vrlina i na putu prema Allahu ima samo jedna mahana. Vrlina je da imaš takvalu bogobojaznost, mahana je da nemaš takvalu. Ili imaš bogobojaznost ili nemaš. Braćo, budeli muttaqin, bogobojazni su oni, kada ih Allah opisuje. Alladhina yu'minuna bil ghaibi. Oni koji vjeruju u Allaha, iako ga nisu vidjeli, koji vjeruju u nevidljivi svijet. Jer vidite, danas vjerujemo materializmu, kad nam pokaže, postoji Bog. Gledajte, toliko je materializirano naše društvo, da smo i mi, evo, kao muslimani, braćo, vjerujte, prešlo je to i sad i na nas. I mi kao muslimani više samo daj da se vidi, daj da piše o tome, nemoj bogati da nešto se ne zna za neko djelo ili bilo šta drugo. Spremni smo uložiti da napravimo, na primjer, da uložimo i da napravimo i džamiju, da napravimo neku prostoriju i da se pomogne nešto, da damo imetak, ali nismo recimo spremni da uložimo imetak u omladinu koja dolazi, u generaciju koju ćemo trud od toga tek vidjeti za 10 godina. Zašto? Jer društvo materializirano. Samo se vide stvari koje odmah, instant rezultat, hoćemo odmah da se to vidi. Vjernik ne može tako razmišljati. Vjernik mora biti svjestan da nije sve u materijalnim vrijednostima. Zbog toga, oni koji vjeruju u Allaha, prva osobina, oni koji vjeruju u Gospodara nisu ga vidjeli, ili oni koji vjeruju u Allaha kad je niko ne vidi. Evo, braću, smislu i suština. Jedna je beduinka zavodila nekoga jedan je beduin zavodio neku tamo ženu u pustinji, sad kaže, vidi, kaže, niko nas ne vidio si zvijezda, možemo raditi što hoćemo. A onda ona kaže, svjesna Gospodara, a gdje je, kaže, onaj koji zvijezdama sjaj daje. Prva osobina bogobojaznih ljudi, braću, to Allah na početku govori. Hoćete da budete ljudi koji mijenjaju svijet, budi svjestan Allahu u svakom trenutku. Nisi vidio Gospodara, nisi vidio džennet ili džehennem. A ti Allah rekao i pričao ti o tome, vjeruju tu. Zato jedan velikan kazao, kaže, ja sam svojim očima vidio džennet i džehennem. Normalno, šta ti? Kako to? Pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je vidio džennet i džehennem. Allah me pokazao tu. A ja, kaže, vjerujem svome poslaniku i njegove su, kaže, oči iskrenije nego što su moje oči iskrene. Pa ako on kazao da je vidio to kao da sam ja vidio. Jer on je iskreniji nego što sam ja. Gledaj ubjeđenje. Oni koji vjeruju u Allaha iako ga niko ne vidi i oni koji vjeruju u Allaha iako ga nisu vidjeli. Zbog toga kada dođe čovjek na sudnji dan, vjernik, musliman, koji vjeruje u Gospodara, ima iskušenje, pa kada Allah dželešanu samo pokaže jednu blagodat u džennetu, onda će zaboraviti na sva iskušenja kada će Gospodaru, ja sam u blagodatima otkad si me stvorio. A onaj nevjernik koji čita život u živu, provodio se ne misleći po koga je stvoren, kome će se vratiti, pa kad Allah pokaže samo jedan dijelić iz džehennema, kada će Gospodaru, ja sam u teškoći u belaji otkad si me stvorio. Treba vjerovati Allahu, treba imati srce koje je ubijeđeno na tim vrijednostima. Treba vjerovati braću Allahu dželešanu. Jednom je čovjek, ta veza braću, to je ono što je suština našeg odnosa prema Gospodaru. Prva odlika bogobojazni, alladhina yu'minuna bil ghaibi, koji vjeruju u Allaha kad ih niko ne vidi i koji vjeruju u Allaha iako ga nisu vidjeli. Samo još par nekih primjera, čisto navodio sam taj primjer nedavno. Jedan je Abba mi govorio i kaže on, htjeli smo humanitarnu pomoć dolu u okolini Mostara, negdje iz Rata, Hercegovina, i kaže, dobili smo na zadatak 10.000 maraka da podijelimo. I samo čovjek bio i kaže, daj ljudima 1000, zapiši tamo 1000 da smo dali, no ostalo nemoj da kroz papire provedeš. I mogli smo to manje poslati. Ovaj kaže sad, kako ćemo to raditi, čovječe, mislim, ne ide to, nema smisla. Kaže, šuti, pa rekla je šefica, bit će i za nas nešto. Kao nemoj da šuti, a bit će i za nas neki dio. On, braćo, nema svijesti da ga Allah vidi uopšte. On samo vidi materijalni moment.
Bitno je doći do cilja, bitno je doći do imeti kako, šta nije važno uopšte. Danas su ljudi utopili. Znam da si bogobojazan, jeste kad preispituješ svoje postupke. Da li ima Allah, je li Allah zadovoljan sa tim? Mogu ja to tako da uradim? Koji vjeruju u Allaha, iako ih niko ne vidi, ako nisu vidjeli gospodara svih svjetova. I zato, draga braćo i cijenjeni sestri, kada je Omer Muhtar, čuli ste za njega, onaj vođa otpora u Libiji protiv Italijana, kad su ga uhvatili, se kaže, su ti ljude postiču da se bore protiv nas, kaže jesam. I sad kaže, ti svjestan da je to djelo koje mi ne volimo, kaže jesam. Pa sad kaže, svjestan da zbog toga može da glavu izgubiš, kaže jesam. Opet govara sam. Pa kaže on, slušaj, ti znaš da tebe ljudi slušaju, da te ljudi cijeni, tako kaže, znam, Allah me počastio da sam bio predvodnik u toj pobudi. Kaže, bili se mi mogli dogovoriti da ti pozoveš ljude da odustanu od pobune protiv nas i da mi dobijemo što hoćemo, a tebi ćemo dati metak, položaj, dobit ćeš sigurnost i tako dalje. Samo potpiši ovaj dokument. Kaže, ova neće. Kako kaže? I da gledate, braćo, Ellezine yu'minune bil gajb, on nije vidio Allah, ali kao da ga je vidio, znate šta kaže? Kaže, tako mi Allah, prst koji svakog dana u namazu svjedoči, la ilaha illallah, neće nikada prihvatiti da zapiše i jedno slovo neistine na Allaha Đelešanu. I ubili su ga nakon toga. Ali Allah je uzeo spominje, braćo. I Allah najbolje zna na kojem mjestu godina. Možda da kažem, oni koji vjeruju, a nisu vidjeli gospodara. Braćo, nama, nedavno sam bio sa nekima babama i kažemo, sva razlika, braćo, između nas i prvih generacija. Nije u tome što mi ne znamo puno. Mi znamo, vjerujte, puno informacija imamo, vjerujte. Danas internet ima knjiga više možda nego ikad. Znamo mnogo. Ali, braćo, glavna razlika suštinska nije u tome koliko znamo, nego koliko smo ubijeđeni u onom što znamo. To je smisao. Koliko smo ubijeđeni. Zato razlika između nas i ashaba je samo koliko između ova dva prsta. Znate šta je ta razlika? To je razlika od jezika do srca. I to je najduži put koji postoji u galaksijama svim. Da dođe od čovjekovog jezika na čovjekovo srce. Ellezine yu'minune bil gajb. Oni koji su svjesni Allaha, iako ga nisu vidjeli. I zato je, braćo, najveći stepen u vjerovanju, najveći stepen u vjerovanju. Molim vas, daj da postavimo sebi tu cilj. Možda ga nikad ne ostvarimo, ali daj da živimo za taj dan. Da živimo za taj cilj, za taj uspjeh. Ihsan. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš, jer ako ti njega ne vidiš, on vidi tebe. To je vrhunac, braćo, vjerovanja. Vrhunac je to vjerovanje. Nema dalje vjerovanja. Da obožavaš Allaha kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on vidi tebe. Pa zamislite, braćo, Hazreti Ali radijallahu anhu bori se protiv neprijatelja u borbi. Gleda tog stepena. I hoće da ga ubije, da zamahne sabljom da ga ubije. I u trenutku dok je zamahnuo sabljom, ga nevjernik pljune. Pljune ga posred lice. I ovaj odustane da ga ubije. Povlači svoj sablj. I gledajte, braćo, u tom trenutku kaže on, što me nisi ubio. Kaže, prvi put kad sam htio da te ubijem, to je bilo radi Allaha i u borbi protiv neprijatelja. A onda kad si me pljunuo, onda sam je naupalo, možda bih te ubio zato što si moj nefs, moj ego uznemirio. Pa nisam htio da te ubijem radi sebe, već sam samo radi Allaha i odustao sam da te ubijem. U takvom trenutku on je Allaha drago svjestan. A mi, braćo, zašto je jedna od odlika kad kaže oni koji će uspjeti? Ellezine hum fi salatim khashi'un. Kada Allah opisuje ljude koji će uspjeti na drugom mjestu u Kur'anu. Zašto je od odlika ljudi koji su opisani kao uspješni da su oni skrušeni u svome namazu? Pa znam si, ti treba da dođeš na sastanak. Dogovorio se sastanak u firmi, na poslu, nije bitno. Trebat će sastanak 15 minuta, 30 minuta, nije bitno. Ako ti tih 30 minuta nisi koncentrisan, ljudi neće shvatiti to zbog. Ti nećeš o tome pričati mimo sastanka. Znači, ako ti na sastanku se ne baviš svojim poslom, pričamo o biznisu, o poslu. Ako ti tu, kad treba da pričaš o poslu, ne pričaš o tome. Nećeš na to misliti i kad odeš kući, jel tako? Prirodno to. Zamisli, ti dođeš, klanjaš namaz i ne misliš na Allaha dok si pred Allahom. Kako će ti Allah na opas kada dođeš na ispit pa počneš prepisivati tamo? Kad dođeš tamo u firmu, počneš haram uzimaš. Kad dođeš u svoju kuću pa treba da lijepo se prema ženi ili žena prema čovjeku da se ponaša. Kako će ti na opas, gospodar? Kad ti Allah nije na opas dok si pred njim stajao. I zato nam vraća, ellezine yu'minune bil gajb. Druga odlika je yuqimune salate. I oni koji čuvaju vezu sa Allahom, koji čuvaju namaz. Braćo, nema bogobojaznosti bez namaza, jer namaz je taj filter, namaz nas odgaja. Možda ćemo ga nekada isklanjati onako nakaran, možda ćemo ga brzo sklanjati, ali braćo, bitno ga je čuvati. Putujte prema Allahu, pa makar, što kažu, šepavi koraci. Ali nemoj da ne putujemo prema Allahu, namaz nam, braćo, pomaže. Jedne prilike čovjek je bio u pustinji sa svojim prijateljima i bili su zajedno. Kažu, kako su bili zajedno, onako, ovi su neki počeli da sjeli, da se druži, a valja noću da klanjam tako neku na film. Kaže, dok je klanio na filova, ovi su pričali, šalili se, prilazi njima lav neki.
kako je prišao taj ajvan, ovi su svi pobjegli na drvo gore. Ovaj nastavio da klanja namaz. I klanja on namaz i dođe i priđe oko njega, napravi jedan krug. Kako je napravio krug, ovi gledaju sa drveta, ovo šta će biti sad, šta će sada biti. Samo napravi krug i ode tamo. I sad ovi silaze sa drveta i kažu kako si smio, kako te nije bilo strah, što ti nisi prekinuo namaz. I znate što im kaže, braćo? Da nam je takva stanje da osjetimo. Ne kaže da nema takvih ljudi među vama, ali daj me da osjetimo to, da mogu o tebe čitati da zamišljam kako. Ali da nam je živjet, braćo, tu. Znate što kaže taj Islam? Kaže, bilo me, kaže, stid da stojim pred svojim stvoriteljem, a da se bojim nekog od njegovih stvorenja. Oni koji čuvaju namaz, koji uspostavljaju namaz. Gledajte, braćo, interesantno, uspostavljaju namaz. Nije rekao koji klanja, nego yuqimu nesala. Što ovo znači? Sin ustane na sabah. Probudiš ga u školi, jel da? Probudiš ga kad treba da odi na fakultet. Zašto je te dunjalu bitan? Nije spor, dozvoljeno. A što ti nije bitan njegova viret? Što ga ne probudiš na sabah? Kako će on znati da se ponaša na dunjalu ako ne zna koga ujutro budi? Allah dželešanu. Dakle, u tom smislu, uspostavljanje namaza znači da ti određujemo svoje obaveze prema namazu, dakle, i u svojoj porodici, na svome poslu, čuvajte, braću, namaz. Namaz je naša prva i posljednja veza sa Allah, to je stup naše vjere. I zato kaže hadis, ko bude obavljao namaz, budemo ispravan namaz, odnosno salat, bit ćemo ispravna ostala djela. Ja ovaj hadis ne prevodim kao ko bude obavljao namaz, nego kaže, kome bude ispravan, kaže hadis ovako, men hasune salatu, kome bude ispravna njegova veza sa Allahom, bit ćemo ispravni i ostala djela. Jer ako ti imaš iskren odnos prema Allahom, čuvaš namaz, moraju biti ostala djela ispravna. Onaj kome njegova veza sa Allahom bude pogrešna, sve će ostalo biti pogrešno. Neće sada se postaviti da radi djela, da radi Allahu zadovoljstva i tako. I zbog toga braću odlika ovih bogobojana jeste koji čuvaju, obavljaju namaz. Jedan je doktor iz Rijada pričao interesantnu jednu priču, samo da podijelim, slušao sam ga, kaže, pričao je doktor jedan. Kaže, u bolnici smo imali slučaj da je čovjek doživio operaciju, na srcu smo radili operaciju, ugrađivali mu na bypass. Kako smo radili operaciju, desilo se malo ko neka vrsta, nije komplikacija, ali ostalo još jedno 6 dana. Kaže, mi smo njemu radili operaciju u srijedu. I probudio se on sljedeću srijedu. 7 dana. Kad se probudio, dolazi njemu doktor i kaže, Amidža, kako si dobro, šta ima? Valja tebi, kaže, Amidža, sada 7 dana da naklanjaš 30 namaza, mora da naklanjaš i tako. Ono šali se da ga razgovori. Kaže njemu ovaj klijent, ovaj pacijent, kaže, doktore, koji je danas dan, kaže, srijeda? Kaže, kad ste imali operaciju, ali prošlu srijedu? Kaže, ne mora ja ništa da naklanjam. Nema ja, kaže, ništa da naklanjam. Sad ovaj razmišlja, Bože, kako mislim, 7 dana si spavao tu, doktor, znate, dođe ujutro, malo pregleda i ne zna šta se dešava dalje. Ali, daj da pitam onoga tehničara. Kaže onaj mladić njemu govori koji je obilazio, koji je posjećivao toga pacijenta, kaže u suzama, kaže, doktore, tako mi Allaha, čudno se nešto s ovim čovjekom desilo. Šta je, kaže, bilo? Kaže, kad god bi zaučio ezan s obližnje džamije, pa to je jedan muslimanski kraj, Saudijska Arabija, čuje ezan u džamiji, kaže, on bi otvorio svoje oči. Učio bi, kaže, nešto prouči, nešto izgovara, završi ezan i on zatvori oči i ostane u komi. I tako 7 dana. Kod svakog namaza, kaže, učio bi nešto i nakon toga zasnuo. I sad ovaj doktor, vjerovatno nešto mora biti posebno, kada zove njegovog porodca, recite, kaže, kako je stanje u našeg Amidže? Ovaj naš djedo, naš kakav je, kaže, on koji sam. A onda nakon toga kažu njemu njegova rodbina i prijatelj, kaže, doktore, tako nam Allah, ovaj naš djedo, ovaj naš Amidža, ovaj naš otac, još od kada je imao 7 godina, nikada, kaže, nije prošao namaz da ga nije klanio u džematu. I najdraže mjesto, odnosno najdraži glas na dunjalku, uvijek je govorio najdraži glas na dunjalku je glas muezina. Znao je za Allaha u lahkoći, pa me Allah doveo da ga se sjeti u teškoći. Braćo, sjetite se gospodaru blagodati. Klanja namaz kad ti ide i kad ti ne ide. Ne samo kad ne ide, ne samo kad je bila. Sjeti se Allah, znaj za Allaha u svakoj situaciji. Nemojte da nam bude to neka teret, treba da bude na naš račun. Jedan mi je kolega pričao, imao sam kada je slučaj, dolazi na sabah i sad njeme kuća bila blizu na džami i sad kaže ja dođem, klanjam sabah, a krati, tajna, kulvallahu, da se nastaje još malo da odspava dok je toplo postavlja i tako. I sad neki dedo kaže bio, pa joj Efendija, te nekad molite malo produži to, ipak ja dođem iz daleka tamo, molim te malo to još povećaj, malo nešto više prouči. Kada vam kaže šta ćeš ti meni kao pričat, vidjet ćeš ti sutra, znaš, kao ti sad ne da govoriš šta ja da radim. Takvi smo mi, braći ljudi, slabi smo. I kaže, uzme Jasin, porovi 6 stranica, Jasin sad tamo, 6 stranica ima. Sutradan sabah dođe, prvi reka 3 stranice, drugi reka 3 stranice, 6 stranica. Glazbu ko se sama 20 minuta, sad ono kao će da održi lekciju tome djeti, to mađi tamo.
I sad on preselamio i okreće se tamo, sad čeka kakva će biti reakcija, sad kako će ga... Kad onaj djedo tamo kaže, Efendija, kaže, ovo je kari sabah. Dakle, on je očekivao jednu drugačiju reakciju, braću, zašto? Jer on uživao u namazu, u smislu, dakle, to je ono što je meni vrednije od svega. Da tako treba razvijati taj osjećaj, braću. Betimu ne svalate, wa mimma razaqnahum yunfiqun. I udjeljuju od onoga što je mi dao. Ovdje bi samo jedan savjet dan. Gledajte, braću, Allah nam Kur'an kaže, oni udjeljuju bogobojazno od onoga što im mi dao. Bogobojazan, znam da si bogobojazan, bogobojazan jeste da si svjestan da sve od imetka što imaš nije zbog tvojih 10 prstiju, nije zbog toga što si pametan, što si radio po 10-15 sati, već zato što te Allah počastio pa ti dao taj imetak. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Oni udjeljuju od onoga čime smo ih mi opskrbili. Koliko ima koji radi više od tebe pa nije može kod ti. Koji se bore kod ti pa ne završi onako kako. Allah to daš, Allah ti pomoći. Ti kažeš, jesi ja sa svojih 10 prstiju, ko ti je dao 10 prstiju? Allah Đelešanu. Zato znam da si bogobojazan, jeste da imetak koji imaš ne pripisuješ sebi, već si svjestan da ti je gospodar svih svjetova to dao. I onda od toga udjeljuješ jer znaš da to nije tvoje reći Allah dao na poslu. I zato vraću vremenu kada ljudi robuju imetku i materijalnim vrijednostima, dajte da se odgajamo neka imetka, neka što je moguće više i bolja plati, što je moguće više da insan zaradi, ali da to uopšte nije u srcu svom. Da nekako bude u rukama to da ne bude čovjek u srcu. I radi, zarađuju sve, ali nemoj da robuješ tome. Kad izgubiš, nemoj da te rasluži. Kad dobiješ, nemoj da to bude tvoja radost. Nego vidi kako ti Allah daje blagodat. Dakle, vidi Allaha u tome, a ne da nemoj da vidiš, uvidi ima par. Nego reći, Allah, hvala ti, ti si mi ovo dao. Da ti Allah nije dao, ne bi ti to imao. Zato zrete Iša, braću, kad je udjeljivala sadaku, namiriši tu sadaku. Daje zekat, namiriši tu. Vidite, kaže, što tu, kaže, radiš? Kaže, zato što sam ubijeđen da će ova sadaka prije doći do Allaha nego do onoga siromaha koji sam mi dao. Braćo i sestre, svijest od tome i od onoga što i mi dajemo, oni udjeljuju. Nemojte, dakle, ovo pogotovo sad želim da zaokružim ovdje, kad te Allah dade dunjalu, kad te Allah otvori. Ne mora, znaš, ljudi žive neko dobježenju, Bog me voli kad imam dunjalu, kad nema problema, kad sve u životu ide. Nedavno sam bio s jednom osobom, kaže, hvala Bog, sve u životu dobro ide. A nekada nisam, nekada, kaže, si zna, jedna komšina. Hvala, sve da kucne, nekada je namaz, nosi se onako. Ne baš kada je korektno. I ona sad misli da kaže, hvala Bogu sebi dobro ide. Braćo i sestre, najgora moguća stvar jeste, najgora moguća kazna jeste kad ne vidiš zapravo da te gospodar svi svijet udalje od sebe. Tu nema gore kazne za Isana. Kada Isan misli vidi sve mi dobro ide. U stvari, kaže si zato što ne osjetiš svoj grijeh koji činiš. Tu ti je kazna već na dunjalu. Insan ne obavlja namaz, Insan ne živi po Kur'anu, kaže sve mi dobro ide. Pa dovoljno sve će Insan kaže zato što nemaš osjećaj za vezu sa Allahom. Zato, braćo, u takvom ambijentu dajte, zarađujte, radite, budite jaki, budite sposobni. To musliman koji je al-mu'minu qawi, jak musliman, je traži Allahu slabog muslimana. Ali nemoj da to bude glavni smisao, nemoj da radi dunjalka bude. Radi, zarađuj, privređuj radi većih ciljeva. Da budeš neovisan, to je prva stvar. Da budeš samostalan. Što kažu poduzetnik. Da budeš samostalan, da budeš koristan drugima, da drugima možda pomogneš, da ne treba da pružaš ruku drugima, tako da je. Ali nemoj da to bude krajnji cilj, nego ne budu veći ciljevi radi Allaha draga. I zato u tom vremenu iskušenja sa imetkom, braćo, postavite tu stvar na pravo mjesto. Ako staviš ahiret ispred dunjalka, Allah će ti dati obje. Ali ako staviš dunjalka ispred ahireta, Insan gubi obje. I to su binam bogobojazan. Evo da još malo zaokružim, vidjeti polako na vrijeme ističe, pa ćemo ovo da poslije jacije nastaviti. Druženje, dakle. Bogobojazni su oni, prva stvar jeste koji vjeruju u Allaha, iako ga nisu vidjeli. Niko od nas, braću, Allaha nije vidio. Ali vidimo Allaha stvaranja, vidimo Allaha djela. Znam da si bogobojazan jeste kada gledaš čak i ljude koji prolaze u sebe, kada vidiš jednostavno sve što se dešava, Allahu upravlja na sebe. Sunce koje jutro si izašlo, mjesec koji je sada došao, vidiš da to Allah upravlja sad. To što si danas nešto pojio, što si popio nešto, da vidiš da Allah ti je to dao. Da si svjestan da sve što se dešava je Allahu volja. Nije to samo od sebe, nije to neka majka priroda, nego Allah Đelešanu, gospodar svih svijeta. Znak bogoboja, vjeruješ u Allaha, nisi ga vidio i vjeruješ u gospodara kad te niko ne vidi. To je najteže, vjerujte, braćo. Niko te ne vidi, ali ti znaš gospodaru. Nema nikog od ljudi, Allah što obavi namaz, jer ti mene vidiš, gospodar. Nema nikog od ljudi, ali neću ukrasti, jer ti mene vidiš, gospodar. Koji vjeruju Allaha kad ih niko ne vidi, iako ga nisu vidio. Koji čuvaju namaz, to je veza sa Allahom, Bogom. Oni koji udjeljuju od onoga što im mi dadnemo. I još na kraju gospodar opisuje وَبِلْ آخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. I to su oni koji su ubijeđeni u budući svijet. Za tebe ili za nekoga drugog hoćeš da znaš, onda samo preispitaj sebe. Kur'an je za mene i za mene će biti uputa. Ako bude vjerovao Allah,
budem čuvao namaz, ako budem imao ispravan odnos prema dunjaluku, i ako budem bio ubijeđen, idem prema Allahu dželešanu. Zato nas je braćo i sestre Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio. Onaj ko bude imao jednu brigu, Allah će u svaku drugu brigu otkloniti. Ko bude imao jednu brigu, Allah će u svaku drugu brigu otkloniti. A onaj ko ne bude imao tu jednu brigu, Allah će mu dati stotine drugih briga i neće ih se nikada riješiti dok ovu brigu ne bude nosio. Koja je to briga, braćo? To je briga da li je Allah zadovoljan s tobom. Ako nosiš brigu, da li je Allah zadovoljan s tobom? Da li si se danas dovoljno Allahu zahvalio? Da li si uradio svoj zadatak? Da li si dobrim djelom propratio to što se od tebe traži? Ako nosiš tu brigu, da li živiš Allah zadovoljan s tobom? Svaku drugu brigu će ti Allah riješiti. Čim vidiš da imaš nekih drugih briga mimo te brige, to je već znak da si negdje pogriješio u odnosu prema Allahu dželešanu. Priroda da te zabrini posao, da te zabrini djece, priroda je to. Ali ako to stalno traje, imaš problem. Stalna, braćo, briga jeste, nije to, ne treba da bude insan, pa još tak umre. U smislu, ne da Bože da umre, ne da Bože da izgubi, nego Allahu dragi, ne da Bože da ne bude zadovoljan sam. Ne da Bože gospodar grijeha, ne da Bože gospodar nevjerničke smrti, ne da Bože gospodar da ima ne izgubim srca svog. Jedan se čovjek tako požalio, kaže, ukro mi je lopao sve što sam učimo. Onda ovaj kaže, zahvala se Allahu i kaže, hvala Allah, hvala gospodar što nije lopo ušao u srce moje, pa moja dobra djela od njih iz moga srca. Što nije iman ukro iz moga srca. I zbog toga, braću, moram izgrađivati ovako Kur'an počne. Fatihom i surom Al-Bekara. I to možemo objasniti zašto se tako zove. Ali radi se, braću, o tome da bismo razumjeli Kur'an. Ono prvo je bilo pristup, da imamo ozbiljan pristup životu. Ozbiljan pristup džematu, ozbiljan pristup poslu, ozbiljan pristup odgoju djece, porodice i tako dalje. A onda nakon toga da budemo oni koji Kur'an opisuje kao bogobojazni. To mi, braćo, izgledamo. Mi se pitamo za to. Mi smo ti koji odlučuju kako ćemo, na koji način ćemo mi doživjeti Kur'an i Kerim. I završimo samo sljedećim događajima života Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Da uvijek imamo na umu, vjerujte, braćo, sve dok ti tražiš Allahu zadovoljstvo, sve dok razmišljaš da te Allah voli, sve dok ti je bitno da živiš Kur'an i Kerim, bitno ti je to. Svi smo mi, braćo, grešni, svi imamo nedostatak, ali bitno ti je to. Bitno ti je da klanjaš namaz, da ti je da živiš po Kur'anu. Znaj pogoda da si na hajru, da si na dobru. I ne gubi nadu Allahu milost. I znaj da Allah s tobom. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u pećini, kad je bio u pećini, sa Ebu Bekrom radijallahu anhu. Ebu Bekr kaže, Allahu poslaniče, samo što nas nisu stigli. Evo ih tu, samo što nas nisu stigli, gotovo je sve. Kaže njemu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onako smije, ali uradio je prije toga sve što je do njega bilo. Izašao po noći, u drugom pravcu, našao vodiča, odredio ko će Kur'an donositi. U dunjalučkom smislu radi sve što ti Allah naredio da radiš. Sve što možeš da uradiš, uradi. Ali onda sve se svoje predaje Allah. Kaže poslanik alejhi salatu vesselam, ovo je Ebu Bekr. Šta misliš o dvojici ljudi s kojima je Allah dželešanu treći? Ja molim Allah da nas počasti da mi budemo od onih koji uvijek osjeti da je Allah sa nama, pa da se mi trudimo, da Allah je uvijek sa nama vreći. A da mi osjetimo to da je Allah sa nama, kako bismo onda mi bili sa Allahom dželešanu. Molim gospodara da nas počasti da budemo sa njim na dunjalu, svjesni ga u mislima, u našim djelima, da nas Allah počasti da svojim zadovoljstvom na dan kad se sa njim sretimo. Amin. Amin. Zahvaljujemo se našim Safiru da ga Allah dželešanu nagradi. Ponovit ću se od ovoga sinoć što sam rekao, molim Allah subhanahu wa ta'ala da ove riječi i ovi nasihati koje smo čuli da postanu dio našeg svakodnevnog života i da postanu dio našeg karaktera i ličnosti dok smo na ovom prolaznom